Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. 41-godišnji NR iz Stare Pazove uhapšen je zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo iznuda. Naime, sumnje se da je on u više navrata dolazio u jednu uslužnu radnju u Staroj Pazovi i od vlasnika uz pretnje zahtevao isplatu 2000 evra. Prilikom hapšenja kod osumnjičenog je pronađena novčanica od 500 evra, a po nalogu nadležnog tužioca uhapšenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena sa slušanju u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Nemačka kompanija ZF otvorila je danas fabriku autodelova u Pančevu u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, što je najveća proizvodnja investicija vredna ukupno 160 miliona evra i u okviru koje će biti zaposleno više od 1000 ljudi. Kako je rekao, ZF će zaposliti ukupno 1300 ljudi i otvoriti razvojni i tehnološki centar gde će raditi najbolji inženjeri i razvijati nove tehnologije. Premijerka Srbije Ana Brnabić obratila se danas učesnicima Međunarodne konferencije rada u Ženevi porukom da je četvrta industrijska revolucija prilika za Srbiju da sustigne razvijeni svet, a da su dve ključne oblasti u koje moramo da ulažemo obrazovanje i kreativnost. Ona je podsjetila da je Srbija u proteklih 5 godina sprovela teške, ali neophodne reforme kako bi ostvarila makroekonomsku stabilnost, unapredila poslovno okruženje i smanjila nezaposlenost koja je prelazila 25%, a sada je pala na oko 12%. Pokrajinska vlada obrazovala je Komisiju za kapitalne investicije autonomne pokrajine Vojvodine, koju čine 6 članova vlade, a na čelu je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Zadatak ove komisije je da vrši rangiranje kapitalnih projekata srednje i velike vrednosti po sektorima, razmatra izveštaje o napredovanju kapitalnog projekta, a ovo telo može da po svojoj oceni vrednuje i projekte male vrednosti prilikom uključivanja u plan javnih investicija, navodi se u odluci. U cilju podrške razvoju inovacija na teritoriji Sremskog okruga, Inovacioni startup centar u Staroj Pazovi raspisao je javni konkurs za timove i potencijalne korisnike usluga Inovacionog startup centra koji razvijaju inovacije, inovativne proizvode i procese u oblasti energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije, integrisanog projektovanja, elektroinstalacije i vodovod, fabrikacije delova, elektromobiliteta, poljoprivrede i ruralnog razvoja, proizvodnje plastike i metalskih proizvoda, IT aplikacija. Prijavni obrazac i ostali detalji poziva mogu se preuzeti na web stranici Regionalne razvojne agencije Srem, a rok za prijavljivanje kandidata je 28. jun. Na konkurse mogu prijaviti pravna lica i mlade inovativne preduzeća koja posluju kraće od 3 godine, timovi učenika završnih razreda srednjih škola, stariji od 18 godina, kao i timovi aktivnih i diplomiranih studenata tehničkih i drugih srodnih fakulteta, uključujući i pojedince kao nosioci inovativne ideje. Bojan Džepina iz Vojke u meču protiv Hrvata Luke Žuljevića u subotu 15. juna od 20.30 borit će se za titulu Vako Pro profesionalnog prvaka sveta. Meč je organizovan u okviru turnira Trofej Beograda koji traje 2 dana u hali sportova Ranko Žeravica. Jelena Đokić okitila se zlatom i ponela titulu veteranske šampionke države za ovu godinu na prvenstvu Republike Srbije za žene veteranke u olimpijskom dizanju tegova održanom u Pančevu. Članica Staropazovačkog kluba dizača tegova Jedinstvo na ovom takmičenju postavila je i nove nacionalne rekorde u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon. Sutra nas očekuje sunčano još toplije vreme, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 14 do 22 stepena, najviša dnevno od 32 do 37 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.